أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa Božje pomoć sada smo stigli do kraja Ramazan i inša Allah, ako Bog da, sutra je Bajram. Cijeli mjesec Allah nama podario mogućnost da bi dobili njegov oprost, da bi služili njegov milost, da bi oslobodili sebe od vatra. I svaki sada sam treba da računa sebi i da vidi do koje nivo on koristio ovo mjesec. Da li smo koristili kako smo trebali ili nismo. Ako nismo koristili, da li pokajemo, da li nama bude žao ili nije. Ako nama bude žao i treba da bude žao, da nismo dolazili redovno na namaz, nismo postili kako bio Božja naredba i nismo slušali Kur'an, nismo učili Kur'an i mi smo prošli ovo mjesec kao obični danima, onda naša stanje je vrlo opasno stanje. Naša duša je slaba i nismo želi i nismo brinili za duhovne hrane za svoje duše. I ako je tako bi mi nastavili dalje, onda jednog dana mi bi uzrokovali smrt svog duhovni život. Ili ako sada mi kajemo i nama bude žao što nismo koristili ovo Božje dani, Božje milost, Božji oprost, kako je on oslobodi od vatre, ako nismo koristili, sada nama bude žao i opet do toliko mjere nije dovoljno. Ako nama bude žao, onda moramo da donesimo jedna promjena u sebi i da promijenimo dalje. I ako je Ramazan već prošao, eli svaki dan je Božji dan. Svaki dan on obrati prema svojim robovima i svaki dan on sluša. On je živ Bog, on uvijek budan. I zato ako nismo koristili ove prilike, sada treba da nastavimo dalje, da budemo na bolje nivo. Ovo je za tih ljudi koje uopšte nisu dali važnost za ovo mjesec Ramazan. A drugi koji su postili, ali nisu obavljali namaz, nisu činili zikr i opet nešto, oni su na bolje nivo nego prvi, ali opet oni nisu završili svoje dužnost prema Boga. A treći, oni koji su postili i pokušavali dan i noć da obožavaju Boga kako treba, da molili su redovno, ostali su na suhur, ostali su na tahđud namaz i koristili i pokušali koliko su mogli. I onda njihova stanje je bolje od prvi i drugi skupina. I zato svaki od nas treba da vidi kako smo potrošili ovo mjesec Ramazan. I sutradan svi mi slavimo Bajram. Ovi muslimani koji nisu postili, oni isto slavi Bajram namaz.
oni koji su bili lijeni i nisu dolazili na namaz, oni isto slavi Bajram namaz, i oni koji su potrošili ovo vrijeme kako treba na molitvama, na obožavanjima, onda on isto slavi sutra Bajram namaz. I Bajram bude kao jedna nagrada od Boga. Allah nama podario sada taj radost poslije mjesec dana, cijeli mjesec vi ste postigli, niste koristili ovo stvari koje su dozvoljeno običnim danima, ali radi Boga niste koristili, onda sada vi ste završili mjesec Ramazan i na prvi Šoval, sljedeći mjesec islamski, prema islamski kalendar, Allah kaže sada vi treba da slavite. Do juče moja zadovoljstvo zahtivala da vi ne jedete, ne pijete cijeli dan. Ali danas moja zadovoljstva traži od vas, treba da vi jedete. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šejtan posti kada je Bajramski dan. I zato Bajramski dan mi slavimo za ovo da budemo zahvalni Boga. I vidite, na Bajramski dan mi obavljamo 6 puta namaz. Znači, kada nešto slavimo, ne smijemo da zaboravimo Boga. A obični danima imamo 5 dnevni namaz. A kada je Bajram, onda 6. I zato muslimani, oni imaju ovo 2 praznika, Ramzanski Bajram i Kurbanski Bajram. Ramzanski Bajram odmah bude poslije mjesec Ramazan i Kurbanski Bajram bude 10. Zulhadža, ta bude spomena za žrtvovanje Hazreti Ibrahim a.s. i Hazreti Ismail a.s. I taj dan svaki musliman treba da bude posebno spreman, kao nešto je najbitan dan za njih. Treba da se okupa, treba da se obuči nove odjeće. Ako nije nove odjeće, onda što je najbolje, to treba da se obuči, stavi neki miris i onda svaki treba da dođe na namaz. Bez obzira da li su djece, da li su žene, devojke, i čak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako neke žene i devojke nemaju marama, one treba da posudi i treba da dođe. I rekao, one žene koje ne su dužne da obavlja namaz zbog ovog razloga, taj period, onda one treba da dođe i ne sjedi na to mjesto za molitva, nego slušaju hutba i također učestvuje zajednički dua. I rekao, za Bajram namaz ima 2 rekata i za Bajram namaz nema azan, nema ikamet. Prvo bude namaz i nakon namaza onda bude hutba. Na prvi rekat, kada imam prvo kaže Allahu Akbar, onda se uči Subhanaka i poslije imamo 7 takbira. I 7 puta, svaki put imam treba da kaže Allahu Akbar, ovako podigne ruke do uši, onda pusti slobodno i ostali svi klanjači, oni isto treba da podignu 7 puta Allahu Akbar. Imam kaže Allahu Akbar glasno, a ostali treba u srce kažu Allahu Akbar i da pusti, podigne ruke, onda pusti dole. I na drugi rekat 5 takbira, znači opet isto, 5 puta imam kaže Allahu Akbar glasno i ostali i podignu ruke, onda pusti dole. I ovo namaz se obavlja poslije sabah namaza, kada izađe sunce. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je iselio u Medina, muslimani su saznali da ovi u vrijeme džahilijet
znači prije doba Islama, ovi ljudi su slavili kao dva praznika i onda Allah podario muslimanima isto dva praznika, Ramzanski Bajram i Kurbanski Bajram. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto je rekao, kada idete da obavljate Bajram namaz, koristite jedan put i kada vratite kući, onda koristite drugi put. I to je njegov sunnet i ko ima mogućnost, onda to treba da radi tako i slijedi prema tom sunnetu, da kada ide onda u jedan put i kada vraća onda drugi put. I isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je izašao za Ramzanski Bajram, onda nešto pojeo i kaže hurme pojeo neparni broj, i za Kurban Bajram kada je došao za namaz, onda nije jeo ništa, dok kasnije nije bio kurban i koristio meso za kurban. I to je isto je njegov sunnet. Kaže se, Hazrat Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu kaže, i kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Abu Bakr i Umar radhiyallahu ta'ala anhu su klanjali Bajram namaz, znači namaz prije Bajramske hutbe, kako sam rekao, to je potvrđeno od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da prvo bude namaz i nakon toga bude hutba, i tako se nalazi praksa kod muslimana. Od Umme Atija radhiyallahu ta'ala anha prenosi se da je ona rekla, naredio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mlade djevojke izađu na bajramsku namaz, pa čak i da žene u hajzu prisustvovaju Bajram namazu, ali da se odmaknu od bajramske msale, znači od mjesta gdje treba da se obavljamo namaz. Ove žene ne smije da tamo sjede, ali treba da dođe na namaz. Mi smo vidjeli na ovo područje, žene dolaze na taravi namaz, ali kada bude Bajram, onda one ne dođe. Taravi namaz nije farz, nije neka obaveza za žene, a Bajram namaz je obaveza, ali za Bajram ne dolaze. Ali ove godine zbog korona ne dolazi mnogi ljudi, dobro, to ima razlog, ali obično žene, one treba da odvoji svoje vrijeme i dolazi na namaz. U naš džemat širom svijetu, kada bude Bajram namaz, ne ostane niko kod kuće, djece, žene, svi, i svaka kuća bude zaključana i svi dolazi na Bajram namazi. To je naredba od časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim ako je neka toliko je bolest tam čovjek osoba ili ne može da šeta, to je nešto drugo, ali obično svi koji može, oni idu na Bajram namazi, tako treba da mi slavimo. I ima još taj hadis isto koji je bio Hazrat Ibn Abbas isto prenosi da je prisustvovao sam Bajram namazu sa Allahovim poslanikom Abu Bakrom, Umerom i Usmanom radhiyallahu ta'ala anhum, i svi su klanjali Bajram namaz prije bajramske hutbe, i onda isto je bio naredba od časnih poslanika, na dan bajramskog Ramzanskog Bajrama odjeljevali smo, kaže, jedan sa hrane. To je bio kao, mi kažemo, fitr. I svaka osoba, da li dijete i čak i beba, ako bude rođen bajramski dan, od taj beba isto treba da se plati vitr. I tada su platili kao hrana, i sada ljudi daju vitr kao novac. Naprimjer, mi ovdje smo napravili stopa kao 200 dinara za jedna osoba. I onda to su neke stvari
Za žene sam već isto rekao da svi treba da dolazi, svi treba da mi slavimo taj dan i onda za oni koji su koristili mjesec Ramazan, za njih Allah više će nagraditi. Allah tako je napravio ovo religija i ovo svjetski zakon i duhovni zakon su paralelni, to idu skupa zajedno. Naprimjer, ako jedan čovjek trudi za ovo svjetske stvari, on postigne do neki nivo. Ali ako isto za religija je tako da mi moramo da trudimo, bez trud i ne možemo da uspijemo, ne može da Allah nama nagradi ako mi nešto ne trudimo, nešto ne radimo, ne žrtvovamo. I zato svaki od nas treba da vidi, svaki treba od nas da računa sebi i da vidi da li smo koristili ovo vrijeme kako smo trebali. I oni koji su koristili, ako svaki od nas vidi sebi i onda svaki bi našao nešto što bi nama uputilo, taj stvar bi nama uputila da mi bi koristili na bolji način još. Možda nismo klanjali kako smo trebali, nismo bili duboko u namazu kako bi smo mogli. I to su te stvari, ako mi mislimo o tome, onda treba da tražimo Božji oprost, neka Allah nas oprosti, što nismo koristili kako smo trebali i ako nam oprosti, onda naš stanje bude bolje i onda treba da planiramo naredni put i sljedeći dan da bude bolje. Bez molitva, bez njegovu pomoć ne može da mi uspijemo nikako. I zato neka treba da tražimo njegov oprost što nismo završili te stvari kako smo trebali i molimo od njega. I onda kada idemo za Bajram namaz, onda molimo da ti si nama pokloni ovo, ja nisam služio. Naprimjer, ako jedan čovjek opšte on nije dolazio na namaz tokom mjesec Ramazan i dođe na Bajram namaz, i onda faktički u svijetu mi gledamo da čovjek dobi nagrada ako on služi za taj nagrada. Naprimjer, ako jedan radnik, on ne ide na posao, na kraju mjesec gazda njega neće platiti. Kako bi on ima plata ako nije radio ni jedan dan? Ali vidite, Allah je toliko milostiv. Nismo došli cijeli mjesec, ali on opet kaže, za tebe je isto je Bajram. Dobro, ja sam spreman da tebe oprostim. Samo ti vratiš prema meni. I Allah je milostiv. Njegov milost obuhvata sve stvari. Zato vidite koliko je Božje milost širok. Onda on kaže, dobro, nisi služio, ali opet tebe nagradim ovo Bajramski dan i Bajram. Neka ti dođeš i slaviš. I oni koji su malo više trudili, za njih Allah isto poklonio Bajram. I oni koji su još više su bili u Ramazan, za njih Allah isto poklonio ovo Bajram. Ali najveći radost za jedan musliman treba da bude da je Allah bude zadovoljan sa njim. I najveći radost za nas treba da bude da Islam širi u širom svijetu. I da ovi optužbe, lažne optužbe, što ovi drugi religije ili drugi ljudi imaju protiv Islama i protiv časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kroz svog dijela, kroz svog truda da mi otklonimo. I onda to je najveći radost za nas. I taj radost je veći njegovo rođendan ili njegovo Bajram ili bilo koji radost što može da postoji za jedan ispravni musliman. Neka ja želim svima vas od ime naš džemat, neka bude Bajram Mubarek svima vama i nama i neka Allah nama uputi da mi slavimo Bajram, ili na isto vrijeme treba da vidimo svoju odgovornost prema Boga i prema čovječanstvu. Ovo su dvije stvari, ako smo uspjeli u tome da završili i ispunili
ovo Božje pravo i pravo prema čovječanstvu, onda to znači mi smo položili taj ispit što čeka za nas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bajram Mubarak svima vama. Assalamu alaikum.